Početkom meseca članovi opštinskog veća u Babušnici usvojili su nacrt odluke o budžetu za narednu godinu. Ovaj budžet naredne godine biće više od 744 miliona dinara. Nacrtom odluke o budžetu za iduću godinu planirana su sredstva za završetak započetih infrastrukturnih projekata, ali i realizaciju novih. Predsednica opštine Babušnica Slađana Nikolić kaže da su značajna ulaganja u ovoj opštini u oblasti infrastrukture. Urađene je i asfaltiranje seoskog puta Aleksandrovac-Stol, gde je stvoreni uslovi da ljudi ostanu, da žive, a naravno bez dobre infrastrukture nema opstanka u Babušnici. Babušnica je razuđeno područje sa 52 mesne zajednice i putevi su u katastrofalnom stanju, nešto ćemo sad i preko letnjeg održavanja koje kasni iz opravdanih razloga, iz tehničkih razloga, ali se radi na tome da se do kraja ove godine sanira još negde najoštećenije deonice, ali nadam se da u narednom periodu mislim da ćemo najviše, i država tu zaista ima sluha i mi smo dobili garancije da ćemo da veliki novac da se uloži u infrastrukturu, da bi mogli da zadržimo mlade ljude i da Babušnica naravno oživi. U jednoj perspektivi da se vidi da Babušnica će biti možda u nekom periodu mnogo bolje fokusirana u smislu cele Srbije nego što je bila do sada. Nikolićeva dodaje da je završen značajan investicioni projekat rekonstrukcija fiskulturne sale u osnovnoj školi Despot Stefan Lazarević. U toku su radovi u vrtiću Dečija radost. Reč je o programu energetske efikasnosti koji se realizuje uz podršku Kraljevine Norveške, a vrednosti je 123.000 evra. Kraljevina Norveška ulaže 100.000, a opština Babušnica 23.000 evra. Radi se na uređenju fasade i energetske efikasnosti u predškolskoj ustanovi. Treba da se javna nabavka radi za rekonstrukciju gimnazije. Očekujemo za desetak dana i raspisivanje konkursa za javnu nabavku za sportsku halu koju jedini mi u okruženju nemamo. Tako da su to sve stvari koje se trenutno rade u Babušnici, a koje doprinose naravno razvoju i opstanku u Babušnici. Nikolićeva kaže da će uskoro početi i adaptacija srednje škole u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije. Vrednost ovih radova je više od 100 miliona dinara.